Osnovan na današnji dan 1974. sa tada tri fakulteta, pravnim, ekonomskim i tehničkim i dvije više škole, Pedagoškom akademijom u Nikšiću i Višom pomorskom školom u Kotoru, Univerzitet u Titogradu promijenio je ime u Veljko Vlahović godinu nakon formiranja, da bi 1992. dobio ime Univerzitet Crne Gore. 50 godina kasnije na njemu radi oko 450 profesora, 160 saradnika, a studira oko 16.000 studenata. Čak 81.018 diploma izašlo s ovog univerziteta, da je preko 3.900 diploma master i magistarskih studija također izašlo sa univerziteta, a da smo i školovali 425 doktora nauka. To su veoma, čini mi se, impresivne cifre. Profesorica na Prirodno-matematičkom fakultetu Branka Bošnjak kaže da su najponosniji na kadar koji je svoj kvalitet dokazao van granica naše zemlje. Novović izdvaja period nakon 2000. godine, kada je usvojen rad po bolonjskom sistemu, što je značilo korak naprijed za univerzitet. Čini mi se da neki dobri kadrovi koji su ponikli s ovog univerziteta, a koji su možda i nažalost pojedini od njih i u svijetu priznati i poznati, ali manje upotrebljivi u Crnoj Gori zbog toga što je situacija u Crnoj Gori bila takva da se nije cijenio status univerzitetskog profesora i oni su bili u neku ruku podcijenjeni i zbog toga je dosta njih, a posebno u onim sumnjivim i teškim vremenima 90-ih napustilo Crnu Goru. Mogu reći da je to vrlo značajan, kvalitativno značajan iskorak u razvoju univerziteta, jer smo se približili, nekako umrežili sa drugim univerzitetima u širem, da kažem, akademskom koru ili prostoru evropskih akademskih zajednica. U tom smislu smo napravili promjene i približavajući se drugima, naravno, omogućili povezivanje, intenzivnije povezivanje i umrežavanje sa drugim univerzitetima. Pet decenija nije mnogo kada su univerziteti u pitanju, ali za Crnu Goru je značajan jubilej, kažu naše sagovornice. Sada kada se podvlači crta, prostora za napredak itekako ima. Šansu Novović vidi i u skorom otvaranju naučno-tehnološkog parka, koji će svakako omogućiti jedno novo, da kažem, istraživačko polje za mlade naučnike, povezivanje sa istraživačkim centrima u Evropi, šire i tako dalje. Također otvara se niz novih studijskih programa, evo nedavno otvorene su studije roda, bit će i otvorene su do sada nove studije u okviru ovog centra za napredne studije na univerzitetu. Univerzitet Crne Gore kao državni univerzitet treba da drži nivo i da bude, ajde da kažem, gardijana u odnosu na njega. Ako neki privatni iskoči i bude jači od njega, to znači da baš ima kvalitet. Tako je recimo u Americi Harvard i privatni, ali zbog toga što je svojim kvalitetom uspio da se izdigne. Kod nas to, nažalost, ovdje nije slučaj i ovi privatni univerziteti nisu baš taj rang. Istovremeno, treba raditi i na ohrabrivanju mladog kadra, kako bi, kažu, ostao na univerzitetu. To bi značilo da na nekim predmetima ima i više profesora. Mogućnost biranja, zaključuje Bošnjak, dovodi i do veće konkurencije, ali i kvaliteta.